الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, neka salavat i selam na Allahu poslanika Muhammeda, na njegovu porodicu i na sve njegove ashabe. Mi ćemo nastaviti inshallah ta'ala naš govor o Osmanskom carstvu, stavljajući ga na jedan način na vagu šerijata inshallah, odnosno izlažući i iznoseći historijske činjenice, nepobitne dokaze koje govore o stanju ovog carstva, njegovih sultana, njegovih vladara i samog naroda u tom vaktu. I napominjemo naravno da je velika korist koju mi želimo izvući iz ovoga, ne samo korist saznavanja historijskih činjenica i naše neke prošlosti, naše ili naših predaka koji su se pokoravali ovim istim Turcima, Osmanlijama, ili ih voljeli i priželjkivali ostanak njihove vlasti, mnogi od naših predaka otišavši za njima ka Turskoj nakon što su oni se povukli iz ovih krajeva, a nastupila ili crnogorska vojska, ili srpska, ili austrougarska monarhija u Bosni i tako dalje. Već mimo tih informacija, korist koja je veća od toga, bacanje svjetlosti na din i na akidu onih koji, nakon što znaju ovakve činjenice i ovakav hal Turskog Osmanskog carstva, ovakvo carstvo smatraju islamskim, muslimanskim, njegovu vladavinu smatraju hilafetom muslimana. Pa kažu, kao što spominjemo, da je hilafet nastao 1924. godine. Kao što kažu i mnogi od onih koji se danas bore. Pa kao što su njihovi preci od sultana osmanskih, bilo to ludaci koji su sabljom i macom trčali ulicama i tukli, ubijali narod iz svoga ludila, ili bili to razvratnici koji su imali po 1200 robinja i konkubina i 103 djece, bilo to zakonodavci mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, kao što je bio Suleiman al-Kanuni, zakonodavac mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, ilah mimo Allaha, bilo to neki drugi koji su za svoga života sebi sagradili turbad, koji su bili bektašije, koji su bili mevlevije, koji su bili šta sve nisu, samo ne muslimani. Kao što se njima, rekli smo, zaboravlja na sve te akidetske greške i greške praktično u postupanju, vjerovanju, riječima i djelima, samo zato što su nosili sablju i zato što su Allahovu riječ u smislu Kur'an ponijeli i iskrivljen sunnet i nešto od predaja poslanika sa srem, zajedno sa njihovim huktanjima, njihovih šejhova i predajama i vjerovanjima njihovih tarikata, prenijeli dalje, eto, suzbili kršćanstvo nekim nazovi islamom. I kažem, samo zbog te koristi, tog fadileta i te vrednosti, te borbe, zaboravilo se na njihove kufrove i na njihove širkove, njihove zablude. Tako i današnji nazovi muđahidi, oni koji danas umjesto sablje, nekada kažem, danas nose kalašnikovi, RPG-e i zolje i haubice, danas reklamiraju širk, ohalaljuju ga, brane one koji njega pozivaju, brane tekvir onih koji su mušrici, braneći mušrike koji su izašli iz Allahove vjere na mnoga vrata, i njima se sve to gleda kroz prste i oprašta i prave se ljudi da to ne vide samo zato što ti isti nose, kažem, oružje. Mi ćemo nastaviti, došli smo do Abdulhamida prvog, koji je vladao na kraju 18. vijeka. Znači, prešli smo od 1300. čitav vijek, 400. 500. 600. i završavamo sa 5. vijekom njihove vladavine. 1774. do 1789. 15 godina pri kraju 18. vijeka. Abdulhamid prvi, koji je naslijedio svoga brata Mustafu III. Koga smo spominjali na kraju prošlog predavanja. Sin sultana Ahmeda III. Bio je zatvoren, zarobljen za većinu od 43 godine svoga života od strane svojih rođaka Mahmuda I. i Osmana III. i svog starijeg brata Mustafa III. Prethodne trojice sultana kojima smo završili naše prošlo predavanje. Trojica prethodnih sultana koji su vladali prije njega su ga držali dobar dio njegovog života koji je trajao 43 godine. Veći dio, kao što to bio običaj, tad držali su ga u zarobljeništvu. Kada se da njegova vladavina ostaće zapamćena po tome što je bio po prirodi pacifista, što je bio mirotvorac, mirovnjak, pozivao mir, kada se da je bio toliko religiozan, toliko pobožan, da je nazivan veli, odnosno eulija, jer eulija, to je množino da neće veli, toliko bio pobožan da su ga zvali velijom, da su ga zvali dobrim čovjekom. Ne bi nas čudilo da su mu pripisivali neke nadčovječanske osobine i keramete, kao što to rade. Kada se da je također počeo reorganizaciju vojnog sistema i da je pokušao da renovira, da promijeni, da izmijeni, da obnovi janičarske trupe i pomorske snage. Utemeljio, kaže se, nove artiljerijske snage i kaže se da je sahranjen u Bašćekapi, u grobnici, u turbetu koju je sam unapred za sebe podigao.
I spominje se, naravno, znači ono nije novo i nije prvo i nije čudo da većina ovih sultana ili mnogi od njih sagrađuju za svoga života još mauzole i turbe, grobnicu za sebe i da se sahranjuju takvim stvarima, iako znaju da su mase ljudi njihovog carstva ovrezle u širku grobova, u obožavanju ovakvih upravo dobrih ljudi, evlija, za vreme njihovog života, posebno nakon njihove smrti, vrteći se oko njihovih kaburova, ostavljajući konce, ostavljajući odjeću tu, novac, tražeći od njih da im pomognu ili da im otklone brige, da im pomognu, da im donesu dobro, otklone zlo od njih itd. Ničim, dakle, ne pokušavši da spriječe ovaj širk kod svog naroda, objašnjavajući i pokazujući svojim primjerom i svojim nemarom spram toga, šta više podsjećući na to i pomažući to građanjem ovakvih kabura, kao da su voljeli da se upravo oko njegovog kabura nečeg drugog ljudi vrte, pokazujući time svoj smrad od širka iznutra i što najvažnije i najjasnije ovdje nepoznavanje la ilaha illallah, nepoznavanje Allahove vjere i tevhida. Kada se tiče njegove familije, da imao njegove žene su, pa se spominje, trebao bi nabrojati ovdje jedna, dvije, tri, ima ih 7-8, onda se spominju neke njegove, nekoliko njegovih konkubina. Dakle, živo je veoma prijatnim, ugodnim, raskalašnim životom na dunjaluku, što mu ne smijemo i ne možemo posvjedočiti za ahiret. Abdulhamid prvi, nakon njega Selim treći, Selim Thalith, na arapskom ili osmalijskom turskom, vlado 1789. do 1807. Ušao svojom vladavinom u 19. vijek, 11 godina u tom prethodnom vijeku i 18 godina vlado. Selim III. Kaže se da je udruživao se, mnogo ulazio u saveze sa strancima i čak je u nekojim svojim inovacijama u edukaciji, u podučavanju, u obrazovanju i u renoviranju nekog sistema vojnog, da je dovodio sa strane slušnjake, bilo za edukaciju, za obrazovanje, bilo za vojni sistem, strane instruktore. Ostaće upamćeno da je bio onaj koji je prizivao mrtve mimo Allaha tebareke ve taala po imenici Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U knjizi Durr Sanije stoji da je imam Saud bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala u jednom od svojih pisama guverneru, namjesniku Bagdada, u kome mu je rekao: vaša situacija, poričući mu islam, piše imam Saud bin Abdul Aziz, piše namjesniku Bagdada koji je bio namjesnik sultana Selima III. Kaže mu: vaša situacija i situacija vaših imama i vaših sultana svjedoči vaš batil i vaše laganje u pogledu toga, to jest u pogledu tvrdnje vaše da ste na islamu. Jer mi smo vidjeli kada smo otvorili sobu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vidjeli smo pismo od vašeg sultana Selima poslato Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, poslato po svome rođaku Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, nekome ko je došao da učini hadž i umru, znači poslato od strane vašeg sultana Selima III. Preko nekog svog rođaka Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kome traži pomoć od njega i priziva ga, moli ga da mu podari pobjedu nad neprijateljima. Ono počinje od tvog, subhanallah, ono počinje pismo od tvog siromašnog groba sultana Selima, a potom: ja Rasulallah, iskusili smo teškoće i iskušenja koje nismo u stanju da prevaziđemo, robovi krsta su nadjačali robove Rahmana, molimo te da nam podariš pobjedu nad njima i da nam pomogneš protiv njih. Ne kaže da zamoliš Allaha, i to bio vrsta širka, već kaže: molimo te da nam pomogneš protiv njih. I nakon ovog citata, ovoga pisma Selima, nastavlja imam Saud bin Abdul Aziz i kaže, i spomenuje mnogo riječi ovakvog značenja: pa pogledaj ovaj ogromni širk i kufru Allaha jedinog i sveznajućeg. Mušrici čak nisu prizivali, nisu tražili od svojih idola El Uza i Lata, kada bi ih nevolje i nesreće zapale i zadesile, oni su imali običaj da samo da prizivaju, da mole samo stvoritelja sveg stvorenog. Kaj citata ovdje? Dakle, riječi imama Sauda bin Abdul Aziza, koje šarje poričući islam guverneru, namjesniku Bagdada, Selimovog namjesnika, Selima III. Osmanskog namjesnika. Ovo nam govori o stanju ovog sultana i spominje se ovdje također liga živa, nećemo ispoljavati, nakon što smo vidjeli njegov kufr, jasan i širk, o kome svjedoči, za koji mora svako posvjedočiti ako želi da ostane u islamu, nećemo spominjati njegove razvrate i njegove pobune na dvoru i njegova krvoprolića, do te mjere da je izazvao pobunu na svome dvoru, da je ubijen sabljom i da je to jedini osmanski sultan koji je ubijen sabljom. Ovaj Selim III.
Kaže se također da je bio veliki ljubitelj muzike, da je bio kompozitor sa izrazitim, neobičnim talentom i da je bio patron umjetnosti, odnosno zaštitnik umjetnosti, da je posticao muzičare svoga vremena, da se također bi zainteresovao za zapadnu muziku, za fanjačku i da je 1797. pozvao grupe opere, za prve opere na Osmanskom carstvu. Kaže se, znači nisu islamski ili izvori oni koji se pripisuju islamu, nego znači neutralni, nevjernički, ateistički, kršćanski. Kaže se, treći je bio član Mevlevi reda Kadiša, Mevlevijskog tarikata i ušao je u red kod tog i tog nekakvog šejha. Njegova najpozicija je kompozicija koja se obavlja i dalje za vrijeme vjerske tradicije Mevlevija, kao njegov izum. Znači ono što on komponovao, ono što on se stavio na nekakvom tamo mekamu, nekakvim vjerskim obredima Mevlevija, Mevlevijskog tarikata, ne samo da je bio njihov član, njihov odani sljedbenik i pobornik i pristalica, već je do te mjere da je ono što on sastavio, ono što on napisao, se koristi dan danas u njihovim vjerskim obredima. Nakon njega Mustafa IV. Vladao samo godinu dana, 1807-8. Sin Abdulhamida I. Stupio na vlast zato što je bio zadnji muški potomak Osmanove kuće, kuća Osmana, Osmanlija, nakon ubistva njegovog prethodnika Selima III. Bio je stariji od svoga brata Mahmuda II. Pa je zato on preuzeo vlast. Tako je se spominje njegova krvoprolića, da je naredio da se njegov brat Mahmud ubije. Mislio je da je Mahmud ubijen, međutim nisu ga poslušali i krio se u okupatorju sve vrijeme. A onda je se nakon toga otkrio i razotkrio da je živ Mahmud II. Njegov brat i smenio ga na vlasti. Mahmud II. Vladao 1808. do 1839. 31 godinu i tu već počinje ono pozapadnjavanje polako Osmanskog carstva, njihovo mijenjanje i obrazovnog sistema i vojnog sistema itd. Bio je sin sultana Abdulhamida I., brat Mustafa IV. Koji je vladao prije njega. Njegov prethodni Mustafa IV., njegov polubrat, je naredio njegovo ubistvo, kao što rekao smo, međutim, sačuvan je krijući se, jer ga njegova majka sakrila i onda je, nakon što su pobunjenici smijenili Mustafa IV., on je postao sultan. Sin je selimao gruzijsku djevojku kao jednu od svojih omiljenih robinja i ovdje se opisuje detaljno njihov zulum i njihova tarapana i jurnjava po dvoru, kako je koga ubio i tako dalje. Nećemo zadržavati, ja zaista oduzima vremena. Uglavnom, kada se da je uvo neke pravne reforme u pogledu posjeda na zemlji i ukinuo janičarske trupe 1826. i utemeljio modernu osmansku armiju pod imenom Nizami Džedid, odnosno nova vojska, nove trupe. Nakon njega Abdulmeđid I. 1839. do 1861. Abdulmeđid I. kada se da se trudio, da je nastojao da stupi i da napravi saveze sa glavnim silama zapadne Europe, naročito u Ujedinjenim kraljevstvom, odnosno Velikom Britanijom i Francuskom, koje su se borile zajedno sa Osmanskim carstvom u Krimskom ratu protiv Rusije. Koji je interes u ovome? Kakav je interes Osmanskog carstva mogao biti u Krimskom ratu protiv Rusije zajedno kada su bili u savezu sa Velikom Britanijom i Francuskom? Širenje islama, širenje poslanice potpomažući se kafirima protiv kafira, neko bi čak i to takvu gnusnu laž iznio. Vidjeli smo kako silan islam su posjedovali i kako su ga to širili na pokorene narode. Kada se da Abdulmeđid imao evropsku edukaciju, evropsko obrazovanje i da je bio tečni govornik francuskog jezika i da je bio zainteresovan za literaturu i klasičnu muziku, kao i Abdulaziz koji će ga naslijediti nakon njega doći. I spominju se najvažnije mere reforme koje je Abdulmeđid sproveo i uveo, a od tih desetak mi ćemo spomenuti 3-4 koje smrde naravno na kufr. Kaže se da je učinio reorganizaciju civilnog i kaznenog zakona u skladu sa francuskim modelom. Također utemeljenje Medlis Marif Umumije 1845. koji je bio prototip prvog osmanskog parlamenta. Znači ovo je bilo, kao želi se reći, vjesnik, prethodnik tog prvog parlamenta, 1845. već za vrijeme njegovog, Medžlisi Ma'riful Umumije. Također, institucija i uvođenje vijeća javnih instrukcija, 1846. I također kaže se da je 1856. dozvolio nemuslimanima je bilo tada dozvoljeno da postanu vojnici. U nazovi islamskoj vojsci, u hilafetskoj vojsci, u vojsci hilafeta, od 1856. od nekih 20 godina prije što su otišli iz Bosne, 60 prije što su otišli iz Sandžaka recimo, znači Abdulmeđid I. dozvoljava, nakon što je uveo prvu verziju parlamenta i nakon što je promijenio krivični zakon u skladu sa francuskim zakonom, dozvolio je i nevjernicima da budu vojnici u osmanskoj vojsci. Kaže se da je zabranjen turban zvanično
u korist Fesa, koji je za njegovo vrijeme i njegovog vakteva na fotografiji nastupio. Znači, počeo se nositi zabranjen turban, koji se do tada bio smatrao simbolom islama i simbolom sultana i simbolom te vlasti i tih vladara, odjednom postoje zabranjen i zamijenio se Fesom. Također, kada se evropska moda i evropsko oblačenje također bilo potpuno na to prihvaćeno, evropsko oblačenje. A da je taj isti Fes, ovdje vidimo da je Fes donešen, a zabranjen turban, međutim, kada se da će Fes, naravno, kasnije da bude zabranjen 1945. nacionalnog parlamenta Kemal Atatürk'a. Kada se da je 1845. još jedan podatak za vreme Abdulmedžidove vladavine, 1845. kada se da je za bolest odjela u Irskoj milion duša, preko milion, a da sultan Abdulmedžid izjavio svoju namjeru da pošalje 10.000 sterlinga, 10.000 funti tadašnje vrijednosti, 10.000 funti irskim farmerima, ali je kraljica Viktorija, kraljica Velike Britanije, zahtijevala da sultan umjesto 10.000 da pošalje samo 1.000 funti sterlinga, jer je ona sama poslala samo 2.000. Međutim, sultan je poslao 1.000 sterlinga, ali također poslao 3 broda puna hrane, krijući. Znači, da mi ravo 10.000, nakon što ona rekla, ako sam sama ja poslala 2.000, te ćeš ti biti, nema krmka bez turskoga krmka, rekli su. Traža 1.000, pošto ona dala 2, ali on je poslao 1.000 koje je tražila, posla je krijući još 3 prepuna broda hrane. Kada se engleske snage su pokušale, engleske vlasti su pokušale da blokiraju ove brodove, ali ipak hrana stigla tamo na mjesto i zbog ovoga irski narod je veoma prijateljski nastupio. Zbog ovoga i dan danas posle koliko već 150 godina. Nakon njega Abdulaziz, Abdulaziz, brat Abdulazida prvog, Abdulaziz, također sin sultana Mahmuda drugog. Kada se da je bio, neću reći obožavalac, ali onaj koji se divio, da se divio materijalnom progresu koji je nastao, desio se na zapadu, da je bio zainteresovan za literaturu, da je bio također kompozitor klasične muzike. Zamislite, kompozitor, turski sultan, Halifa Muslimana, komponuje po ugledu na Mozarta, Chopina, Beethovena, Baha i tako dalje. Neko njegovih kompozicija su sakupljene u albumu Evropska muzika na Osmanskom dvoru. Od strane Londonske akademije Osmanske dvorske muzike. Postoji Londonska akademija, London Academy of Ottoman Court Music. Postoji Londonska akademija Osmanske dvorske muzike. I na toj akademiji čuva se i dalje album Evropska muzika na Osmanskom dvoru. Tako je pisao, znači, muziku koja je bila muzika još je smrdila na zapad i na Evropu. Neki od istoričara misle da je njegova nena po ocu bila francuskinja, ali to nije potvrđeno i da joj se čak njeno ime se spominje. Uglavnom, kada se da je za vreme njegove vladavine, a kažem, napominjem, vlado 1861. do 1876. 15 godina. Znači, nakon njega dolazi Abdulhamid drugi, koji je bio za vreme Berlinskog kongresa i dugo vlado. Kada se da je, znači ovdje za ovih 15 godina, kada se da je javno obrazovanje bilo organizovano po francuskom modelu, po francuskom primjeru obrazovanja, i da je Istanbulski univerzitet bio reorganizovan kao moderna institucija 1861. godine. Kada se da je Abdulaziz gajio dobre odnose sa francuskim carstvom i Ujedinjenim kraljevstvom Velike Britanije i Irske, i da je bio prvi osmanski sultan koji je posjetio zapadnu Europu 1867. godine, koja je uključivala posjetu Engleskoj, gdje je imao prijateljske razgovore sa kraljicom Viktorijom. 1869. Abdulaziz je primio posjetu od izaslanika cara Francuske i druge strane monarhe, strane vladare na putu na otvaranje Suetskog kanala. Trebamo znati da je otvaranje Suetskog kanala bio veliki zulum načinjen muslimanskom ili narodu koji se pripisivao islamu u Egiptu, u Misru tada, i da je veliki zulum pravini, da je veliku silu prosipala Velika Britanija tada svojim osvajanjima, svojim kolonizacijom toga prostora, a ovi su čak i pružili im utočište i na putu ih pratili mahne, vjerovatno. I kada se da su princ of Velsa, onaj koji će nakon toga postati kralj Ujedinjenog kraljevstva, Edvard VII, dva puta posjetio Istanbul. I ne samo to, kada se da je čak u stranoj inostranoj politici da Abdulaziz se okrenuo ka ruskome carstvu za prijateljstvo. I to sada su barem prema ruskom carstvu bili neprijateljski postavljeni, on se čak i kao prema Rusim počeo biti prijateljski. Kada se da je smijenio 1876. a njegova smrt nekoliko dana nakon njegovog smjene se pripisuje samoubistvu. Znači, kažu da se ubio. I također, po njegovom vlašću, kaže se da su prve poštanske markice izdate u Turskoj 1863. i da se Turska pridružila Svjetskoj poštanskoj 1875. kao članica osnivač. Spomenuo sam brojne njegove partnere, jesu li bile žene, jesu li bile kubine, robinje, po čemu se radi nije toliko bitno. Nakon njega Murad V.
33. sultan Osmanskog carstva vladao samo 3 mjeseca. 30. maja do 31. augusta jedne iste 1876. godine, samo 3 mjeseca, sin Abdulmedžidov, koji je veliki utjecaj njega izvršen od strane francuske kulture, vladao 93 dana pre nego što je smijenjen na osnovi toga da je bio mentalno bolestan i nije uspio donesti posao koji je tražen od njega i nakon toga je smijenjen. To je smijenjen Abdulhamid II. Vrijeme njegov pada, Berlinski kongres, za vrijeme njegov pada, odlazak turske, osmanske armije, vojske i vlasti iz Bosne i Hercegovine, napuštanje ovih krajeva, Plava i Gusinja i tako dalje. Abdulhamid III, odnosno Abdulhamid II, ugostio slavne izvođače iz Europe u opera domu u Palati Yildiz i da se čak u nekom filmu Harem Square nekakvog tursko-italijanskog režisera Ferzana Ozpeteka nailazi na njegovu scenu. Film koji je napravljen pred 9 godina, 1999. godine, ali ovaj tursko-italijanski režiser je napravio film koji počinje scenom Abdulhamida II kako gleda izvođenje opere. Film koji počinje govori o tom dobu i tako ga prikazuje, ne kao osvajača, ne sa sabljom, već možda sa dirigentskom palicom ili sa notnom sveskom ispred sebe ili sa čipsom da gleda operu. Kare se je također bio rvač i da je bio zaštitnik rvača i da je organizovao rvačke turnire u carstvu i da je odabrane borce i rvače pozivao u svoju palatu. Također je bio i pjesnik, nakon što je bio ljubitelj opere, također je bio i pjesnik poput mnogih drugih osmanskih sultana, čak se spominje neki njegovi stihovi, neke njegove budalaštine, kada se da je bio veoma, veoma zainteresovan, veliki ljubitelj romana o Sherlocku Holmesu. Da, o Sherlocku Holmesu, koliko god zvučalo nevjerovatno, ovo može svako od nas, od vas da provjeri, kada da je ekstremno bio zainteresovan za romane, novele o Sherlocku Holmesu. I 9 godina prije nego što je preuzeo vlast i tron, pridružio se svome Amidži sultanu Abdulazizu na njegovoj posjeti Austriji, Francuski, Engleskoj 1867. Dok još nije bio vladar, već je u toj ulizivačkoj ekspediciji boravio. Radio je sa mlado Turcima da bi se oformili neke oblici ustavnih promjena. Pokušavao da provede liberalnu tranziciju sa islamskim argumentima. Liberalnu tranziciju, dakle promjene vlasti, promjene sistema i da pokušavao da imitira zapadne norme i zapadne standarde. 23. decembra 1876. proglasio je Ustav i njegov parlament. 1876. parlament, znači tagutsko tijelo. Međutim, evropske sile i evropske snage, gledajte koliko su bili slabi, Turci tada osmanlije da su evropske snage ipak odbile ovaj Ustav kao neku važnu promjenu. Znači, postavili su im uslove velike, u smislu nije dovoljno odbacili ovaj ustav kao neku značajnu promjenu i govorili da je bio bolji. Više im se sviđa ustav 1856. Bilo ustava, dakle, ustava koji su bili ustavi mimo Kur'ana i Sunneta i ranije, tražili su, dakle, i više volili ustav 1856. godine. Abdulhamid je u jednom momentu počeo da smatra Nemačko carstvo kao mogućim prijateljem carstva, Osmansko carstvo. Pa je 2 puta Kaiser Wilhelm II. Ugošćen od Abdulhamida u Istanbulu. 1889. i 1898. Dakle, u 2 perioda nakon 9 godina. Također, Wilhelm II. Je kasnije posjetio Istanbul treći put, oktobra 1917. kao gost Mehmeda V. o kome ćemo kasnije govoriti. Također su njemački zvaničnici, njemački oficiri, kao što je baron von den Goltz i von Dietzfurg, bili zapošteni i unajmljeni da nadgledaju reorganizaciju osmanske armije vojske. Njemački vladini zvaničnici su dovedeni da reorganizuju financije osmanske vlade. Njemačko prijateljstvo, znači zasluge Nemaca i njemačke usluge, nisu bile zanemarene. Data im bagdadska željeznica od strane Turaka, od strane Osmanlija Njemcima. Abdulhamid je otvorio turski parlament govorom sa govornice u kome je rekao da je prvi parlament bio privremeno ugašen dok edukacija ljudi nije dovedena do dovoljno visokog nivoa, do te mjere da se nove instrukcije, nove mjere jave kroz carstvo. Dakle, smatrao je upućenje parlamenta velikom stvari, nije bilo za nepismen narod, nego je morao, iako je privremeno nije radio parlament, je bilo samo zato što narod nije bio dovoljno zreo da to doživi, da to sprovede. Njegove poznate fotografije postoje sa zvaničnicima Francuske, Velike Britanije, Njemačke, na njihovim zasjedanjima i tako dalje. Kare se da je bio fanatični sufija na Šazili tarikatu, šazilijskom tarikatu.
ovdje stoji pismo od njega šejhu Šazili Tarihata njegovog vremena. On u njemu kaže, znači navoda počinje pismo sultana Abdulhamida II. A vi znate da se kaže nije ti ovo vrijeme Abdulhamida. Naše braće u Bijelom Polju, Kostićima, rekli su, kada se da im kažu Bošnjaci, Bošnjaci im kažu šta ste se vi tu, ti bradama, ovo ono, širite se Bogom i kao, nije ovo Abdulhamidovo doba. Kao u smislu da je tad mogla se raditi šta hoće, da su tad muslimani bili uzdignuti, da su... Ja. A mada čućeš u našem narodu, će se čuti i Abdulhamidovo doba kao, kao izraz nekog zastarelosti, nekak, u Sultan Hamidovo doba, ne kažu Abdulhamidovo, u Sultan Hamidovo doba, zaostalosti, kao ja možda se živi, nije još, ja islam, hoćemo suprotno modernu dobu. Uglavnom on kaže u svom pismu, svom šejhu, šejhu Šazili Tarikata, kaže mu sva hvala pripada Allahu. Ja upućem ovaj svoj zahtjev šejhu uzvišenog Šazili Tarikata, onome koji izliva ili koji opasipa dušu i život, šejhu ljudi ovoga svoga doba, šejhu Mahmud Efendi Ebu Šamat, i ja ljubim njegove dvije blagoslovljene ruke, nadajući se za njegove dobre molitve, za njegove dove. Moj gospodaru, taufikom Allaha, uputom ili voljom Allaha, ja trajno učim zikrove Šazilije, Šazilijske noću i danju, i ja tražim i zahtijevam da nastavim da budem u trajnom, neprekidnom potrebi tvojih, odnosno vaših crkvenih dova. Pogledaj knjigu Imamu Tevhid od Ahmed al-Katana i Muhammeda Zeyna, 148 strana, Šazili tarikat je sufijski, grobo-obožavateljski, odnosno kabulijski, na širku zasnovan tarikat, pun takvih blasfemija, takvih bogohuljenja i takvih kufrova i širkova koji ga smještaju među idolopokloničke kafire nevjernike. Neki oblici od njegovih širkova, sada nevezani iz ovog sultana, ali samog Šazili tarikata i oblici njegovog širkova, zablude i bid'ata, se mogu vidjeti u knjizi Dirasat fit Tasavvuf. Deskovi podučavanja, lekcije o Tasavvufu, strana 255. I knjizi Tasavvuf fi mizan al-afi wa tahqiq. Tasavvuf na vagi, potvrde i tahqiqa, verifikacije, provjere, strana 327. Uglavnom nakon njega Mehmed V, koji je vladao 1909. do 1918. Znači u najtežim momentima, vjerojatno u vrijeme Balkanskih ratova i u vrijeme Prvog svjetskog rata, kada je Tursko carstvo, Osmansko carstvo, i ovako kako je bilo, jadno i na izmaku, u samom svom padu, opadanju, da je bilo razbijeno u nekoliko mjeseci. Kada se Mehmed V, sin Abdulmedžida I, majka mu bila kavkaskog porijekla. 30 godina je bio zatvoren u zatvoru, zatvoren u robiji, da ne bi smetao potencijalnim prethodnim sultanima prije njega, a 9 od ovih 30 godina je bio u samici, potpuno u sami. 9 godina. Za vrijeme tog vremena studirao je, proučavao je poeziju starog persijskog stila i bio je istaknuti poeta. 1916. za vrijeme njegove vlasti, Arapi su se ujedinili sa britanskim snagama protiv Osmanlija. Kao što znamo, nažalost, i protiv ovakvih Osmanlija, ona pobuna Arapa zajedno sa Britancima i na pokvarenu osnovu 1916. godine. Mehmed V je ugostio kajzera Wilhelma II, kao što rekao smo, njegovog saveznika u Prvom svjetskom ratu u Konstantinopolju u Istanbulu 15. oktobra 1917. onog istog koga je dva puta ugošćavao njegov prethodnik. Umro je 1918. godine u starosti od 73 godine, 4 mjeseca prije nego što se završio Prvi svjetski rat. Tako da nije doživio da vidi rušenje Osmanskog carstva. Njegov grob je u historijskom Eyub distriktu grada. Njegov sin, princ Mehmed Necmedin, je bio njegov sin sa ženom koja je bila gruzijskog porijekla. A taj njegov sin Mehmed Necmedin je bio ljubitelj klasične muzike. Govori se do današnjeg loza, dokle dopire, do dan danas gdje postoje njegovi potomci. Naravno, tog njegovog sina, jedini sin, princ Mehmed Šaban Efendi, živo do 82. do pred 20 godina, čija majka je bila također gruzijskog porijekla, napustio je Tursku 24. i emigrirao u Bugarsku. 1966. otišao za Njemačku. Vratio se u Tursku sa svojom porodicom 1980. i tako dalje. Nebitno toliko. Mehmed VI. Kada se 36. i posljednji sultan Osmanskog carstva, brat Mehmeda V. Da li vidite samo na slici sa fesom, sa bapčićima, kao i nekolicina zadnjih, nigdje traga kravata na njemu odijelo, znači pravi Turčin, kao ovaj danas, ovi Turci, kad je na hađ, čak su ovi bolji danas nego on u izgledu. Uspjesi nacionalista su značili da je ukinut sultanat 1. novembra 1922. i da je Mehmed VI. Napustio Istanbul i da je otišao u egzil u Maltu,
a kasnije živo na italijanskoj obali, na italijanskoj rivijeri. Ne kažem, baš to ne ostaje u Turskoj, ali ako je već protjeran iz Turske, kako nije zatražio spasa i azila negdje u nekoj Saudijskoj Arabiji, u nekom Kataru, Jemenu, Kuvajtu, Emiratima, Pakistanu, nego je zaglavio na italijansku rivijeru. 22. njegov najbliži rođak i nasljednik Abdulmeđid Efendi je izabran kao halifa, odnosno kao, sada kao halifa, ne sultan. Znači da nema više nikakvu svetovnu vlast, već samo kao neku vjersku, više nema, ali eto ti si i dalje potomak Osmanov, pa pitaj se za nešto navodno. Izabran za halifu, postajući novi glavešina dinastija, prije što je i halifat ukinut 24. kažu halifat. Mehmed je umro 16. maja 26. godine u Sanremu u Italiji, vjerojatno je prisustvovao novim festivalima muzičkim. I sahranjen je u džami Sultan Selima prvog u Damasku. Znači ipak su ga iz Sanrema doveli do Damaska. Nakon toga Abdulmeđid drugi nimalo značajan zato što nikakve vlasti nije imao, smatrao se navodno halifom dvije godine, 1922. do 24. zadnji halifa, ali nije sultan. Nimo vlast, Turskova nacionalistička partija, ovi nacionalisti uzeli su vlast svakako, dakle zadnji halifa Osmanske dinastije, 37. ne kaže se sultan, već 37. glava Osmanske imperijske kuće. Privatno podučavan 1918. godine, njegov rođak Mehmed VI postao sultan, Abdulmeđid proglašen prestolonasljednikom. On je proglašen prestolonasljednikom i 1922. kada je sultanat ugašen, on kao prestolonasljednik je izabran za halifu od Turskog nacionalnog parlamenta u Ankari. Sebe je utemeljio, odnosno napravio sjedište u Istanbulu 24. novembra 22. ali 3. marta 1924. ovaj taj datum za koji smatraju jeli da je tada nestala islamska vlast, islamski hilafet i ugled muslimana, 3. marta 1924. smijenjen je i protjeran sa obala Turske sa ostatkom svoje familije. Smatra se jednim od najvažnijih slikara kasnog perioda, posljednjeg perioda osmanske umjetnosti. Njegove slike harema, prikazujući moderne muzičke skupove i žene kako čitaju Goethevog Fausta, su prikazane na izložbi osmanskih slika, osmanskog slikarstva u Vijeni 1918. godine. Njegov lični samoportret, portret samog sebe, može biti viđen u Istanbulskom centru moderne umjetnosti. Kada je bilo 1944. ako nije imao nikakvu vlast, 44. usred Drugog svjetskog rata, u svojoj kući, u ulici Boulevard Taj u Parizu, u Francuskoj, a sahranjen u Medini, u Saudijskoj Arabiji. Ovdje, nažalost, oni su umirali, ovaj umro u Sanremu, na festivalu neđe, a sahranjen u Damasku, ovaj umro u Parizu, sahranjen u Medini. Zašto? Zato što u Medini i u Damasku žive ljudi koji su njih smatrali muslimanima i halifama, pa su ih počastili time da budu ukopani tu. Zastasimo ovdje, inša Allah, ta'ala. Ovdje smo sad baš završili sa tim, pa ćemo, inša Allah, ta'ala, na idućem predavanju završiti spominjući govor Uleme Neđda, prije govor Uleme Neđda spominjući nekoliko arapskih ili turskih izvora, iz izvora i dijela ljudi koji žele da brane ovu vladavinu i ovaj sultanat, ovaj nazovi hilafet, ovu carevinu osmanlijsku, gdje ih brane od potvora da oni nisu bili dovoljno islamski, pa u dokazivanju da su bili islamski, otkrivaju da su bili, da su obožavali kaburove ili da su pravili turban ili da su molili svece ili da su bili tog i tog čovjeka i šta sve ne. A onda stav Uleme Neđda, učenika i sledbenika potomaka šeha Ahmeda bin Abu Vehaba i njihova neka pisma petve na temu države i njenih vladara. Allah tebarek ve taala za ispravno znanje, za iskrenost u vjerovanju, riječima i djelima, da nas poduči onome što će nam koristiti, a da nas okoristi od onoga čemu nas je podučio. Amin. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.